Izvršni odbor Narodne banke Srbije odlučio je na današnjoj sednici da referentnu kamatnu stopu zadrži na nivou od 6%. Na nepromenjenim nivoima zadržane su i kamatne stope na depozitne 4,75% i kreditne olakšice 7,25%, saopštila je Narodna banka Srbije. Savez samostalnih sindikata Srbije najavio je da će tražiti da minimalna cena rada u 2025. godini iznosi 60% prosečne potrošačke korpe, odnosno 61.858 dinara. To bi bilo povećanje od 31,2% u odnosu na sadašnji minimalac. Kako je rečeno, sindikalci su svesni da je to veliko povećanje i da će Ministarstvo finansija reći da mora da zaštiti poslodavce. Država Srbija prodaje firmu Energozelena iz Inđije koja je zamišljena kao modern pogon za neškodljiv tretman životinjskog otpada po ceni 5 puta manjoj od 10 miliona evra za koliko je otkupila, objavio je Forbes Srbija. Ministarstvo privrede raspisalo je javni poziv za prikupljanje ponuda za javno nadmetanje, a otvaranje ponuda zakazano je za 28. avgust. Zvanični srednji kurs iznosi 117,02 dinara za 1 euro, saopštila je Narodna banka Srbije. Procene civilnog društva ukazuju da je radna eksploatacija sve veći problem u Srbiji i susednim državama, ali upozorava da je njen pravi obim teško proceniti. Dostupni podaci se uglavnom oslanjaju na zvanično evidentirane slučajeve, a institucije ne uspevaju da otkriju mnoge slučajeve, niti ih žrtve prijavljuju. Analiza globalne inicijative protiv transnacionalnog organizovanog kriminala zato se oslanja na podatke američkog State Departmenta, odnosno njihovog godišnjeg izveštaja o trgovini ljudima. Prema tom izveštaju, između 2018. i 2023. godine vlasti i civilno društvo u Albaniji, Bosni i Hercegovini, Kosovu, Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji i Srbiji zabeležile su 767 potvrđenih i potencijalnih žrtava radne eksploatacije, uključujući i prisilno prosjačenje.